Ovdje se spominju i Patriot sistemi koji se zahvaljuje Zelenski da će oni da dođu, da će da sačuvaju kompletan energetski sistem Ukrajine. Šta mogu jedan ili više, priča je još dva, tri da treba da se isporuče, da promene trenutno? Oni pominju bateriju Patriot sistema. To je 6 uređaja koji imaju svaki sa sobom oko 12 raketa. Znači, ako je tih 6 raketa, to se ispuca za u jednom naletu najmanje, to može maksimalno da traje uz veliku uštedu, u precizno gađanje možda traje mjesec dana. Ovo je vojnički neozbiljno. Ovo je nemoguće da sa 6 baterija Patriota, znate, samo na napad Irana na Izrael, Amerikanci, Britanci i Saudijske Arabije i Izraela ispaljeno 4.500 Patriot raketa u okviru onog gvozdene kupole koja štiti Tel Aviv i ono malo šire oko Tel Aviva. Tako da ovo su priče, čak nisu više priče ni za ukrajinske građane, oni znaju da to ne vredi, to nije to.